Na saobraćajnicama u Potkozarju sve češće je bezbednost ugrožena zbog neispravnih vozila. Vozači traktora smatraju da je ispravna signalizacija osnovni preduslov za učešće u saobraćaju. Pogotovo kad se radi po njivama, zna se desiti da pregori neko svjetlo, ali gledamo da to riješimo što prije, koliko smo mogućnosti. Dosta smo na cesti sa mašinama, sa traktorima, ima tu starih mašina, ali koje moraju biti ispravne, baš što se tiče kočnica, volana i signalizacije. Za volanom traktora i drugih poljoprivrednih mašina često su i oni koji nemaju vozačku dozvolu, a nerijetko i lica pod dejstvom alkohola. Dosadašnja praksa nam pokazuje da prilikom kontrole ovih vrste vozila najčešće traktori i radne mašine nisu registrovane, da su tehnički neispravne s posebnim osvrtom na svjetlosno-signalne uređaje. Policija će represivnim mjerama pokušati primorati vozače da ispunjavaju uslove za bezbedno učešće u saobraćaju, a to su prekršajni nalozi i novčane kazne po prekršajnom zakonu Republike Srpske. Vozači traktora podržavaju mjere pojačane bezbednosti u saobraćaju. Ono što zamjeraju je visoka cijena registracije za traktorske prikolice, koja iznosi 500 maraka.